Hrišćani koji poštuju julijanski kalendar, a među njima i pravoslavni vernici u Srbiji, obeležavaju Badnji dan liturgijama i litijama uz unošenje i paljenje badnjaka pred praznik Hristovog rođenja. Ispred hrama Svetog Save je naša Julija Bakić. Julija, u kakvoj atmosferi je naložen badnjak? Ana, mislim da slika iza mene koja se trenutno može vidjeti najbolje pokazuje u kakvoj atmosferi protiče Badnji dan ovde ispred hrama Svetog Save. Ljudi konstantno dolaze i donose badnjake iz svojih domova i nalažu ih ovde u vatru koja je iza mene i tako učestvuju u tradicionalnom paljenju badnjaka koje je danas počelo u 16 sati ovde ispred hrama Svetog Save. Naime, tradicionalno paljenje badnjaka počelo je u 16 sati i tada je patrijarh srpski Irinej osveštao badnjak i zapalio ga i obratio se okupljenim građanima kojih je bilo više hiljada. Među prisutnima bio je i srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik, kao i predstavnici Vojske Srbije, ali i generalni sekretar predsjednika Srbije Nikola Selaković. Okupljenima srpski patrijarh poručio je da je sada neophodno jedinstvo i sloga srpskog naroda, a kako je istakao, to je neophodno u Republici Srpskoj i Crnoj Gori. Nakon paljenja badnjaka i obraćanja okupljenima, patrijarh srpski Irinej drži bdenije u kripti hrama, a večeras u ponoć biće održana i božićna liturgija. Današnji dan i predstojeći Božić svim vernicima čestitao je i državni vrh naše zemlje, a kako običaj nalaže da se za Badnji dan unese badnjak, tako je u predsjedništvo jutros unet badnjak. Moram da napomenem da se ovde danas tokom celog dana osjeća zaista božićna i praznična atmosfera i ljudi konstantno pristižu i poštuju sve rituale i simboliku koju donosi današnji dan. Inače, današnji dan je i posljednji dan Božićnog posta i kaže se da je ovo najradosniji praznik u hrišćanstvu. Razlikuje se od drugih dana. Bude zajedno, okupimo se i proslavimo jedan od najradosnijih praznika. To je jedan praznik koji je jako značajan za cijelu porodicu. Mi smo hrišćani i jedan od najradosnijih praznika za hrišćane. Znači mir i spokoj i blagostanje u porodici. Meni je jako lep doživljaj i volim da budem ovdje sa svim ovim ljudima. Lepo me i pogotovo kada bacimo ovu badnjak, ovu vacu, osjećam kao da se nešto izašlo i osjećam se super kada to radim.